Ove godine obeležio je 40 godina postojanja. Ovo je jedan od najaktivnijih klubova Vukovarsko-sremske županije. Sem što se takmiče na gotovo svim turnirima u regionu i sami organizuju brojna prvenstva koja okupljaju šahiste iz cijele Hrvatske. Pozivno prvenstvo ovog kluba Memorialni turnir Mladen Atanacković Mlađo održano je u Trpinji od 14. do 24. januara. Ovo je treći put da se u čast preminulog kolege u prostorijama šahovskog kluba održava prvenstvo koje okuplja značajan broj takmičara. Ovaj turnir već bio tradicionalno Trpinje koji se održava svake godine i uvijek smo nikad nismo pravili zatvoreno prvenstvo kluba jer smo dozvolili i drugim igračima da igraju, tako da zato što malo ko od klubova i pravi prvenstvo svojih kluba, pa onda ljudima drago dođu igrati turnire. Ima 31 takmičar, zastupljeni su sve opštine, znači iz naše kraja, Trpinja, Markušica, Bjelobrdo, ima i par igrača iz Vukovara. Ove godine smo uveli da kadeti igraju, jer smo prvi šest kadeta s naše kadetskog prvenstva koji su kvalificirali, znači igraju ovaj turnir. Nakon 10 dana nadmetanja na šahovskim tablama turnir je završen, a prvo mjesto osvojio je Babić Radoslav iz Bijelog brda sa osvojenih 7,5 bodova. Na turniru su učestvovali takmičari koji su se pred 40 godina učlanili u tek osnovani klub. Ko voli šah, taj ima i uspeha. Znači, treba voliti. Sve što se voli, bit će i uspeha. A zašto ga vi volite? Pa ja ga volim, strašno ga volim, da kažem. Tako da, ne znam zašto, ali ga volim strašno igrati. Tu sam se, da ne kažem, stasao kao čovjek, građanin, sa tim ljudima se družim i uvijek fino, dostojanstveno, jedno od najdivnijih, kako bi ja rekao, u mom selu, najdivnijih društava i jedna organizacija koja uvijek funkcioniše do dana današnjega besprekorno. Sem veterana koji pamte prve dane od osnivanja kluba, na ovogodišnjem turniru takmičili su se i kadeti. Pod istim krovom danas šah igraju najstariji i najmlađi šahisti koji predstavljaju jedan od najvećih uspjeha ovog kluba. Čak 20 mališana pohađa školu šaha osnovanu prošle godine i već su zabeležili značajne rezultate. Igram od decembra 2012. i sviđam se šah zbog jer mogu misliti. Ko te je naučio da igraš šah? Tata. Pa volim šah zato što sviđa mi se zato što mnogo razmišljam. Jesi se takmičio do sada? Jesam. I? Pa igrao sam par turnira. Na prvom turniru koji sam igrao u našem klubu bio sam drugi. I sad na ovom zadnjem turniru našeg kluba sam bio prvi. Šahovske figure u Trpinji pomera i jedna devojčica. Najviše mi se sviđa zato što se opustim kad ga igram i pošto kad igram sa drugarima najčešće pobeđujem i onda volim igrati šah. U opštini Trpinja postoje 4 šahovska kluba. Domaćin ovog turnira klub je koji je osnovan pre 40 godina. Trenutno broji 26 igrača, 20 polaznika šahovske škole, 3 ekipe i još mnogo prijatelja kluba. Danas su jedan od najaktivnijih klubova u županiji. Samo u prošloj šahovskoj godini učestvovali su na 20 turnira. Novoosnovana škola i njeni mladi polaznici svakako su ojačali temelje ovog 40-godišnjeg kluba koji okuplja ljubitelje šaha.